Moćno obračun takse od po jednog eura na SIM kartice, električna brojila i kablovske priključke koji nenaplatu stižu u avgustu. Centar za zaštitu potrošača i oba crnogorska sindikata protive se namjeri vlade da nedostatak novca u budžetu naplate od građana i smatraju da se rupa u budžetu može puniti na drugi način. Vlada se na novo oporezivanje odlučila rebalansom budžeta koji je uslijedio nakon aktiviranja državnih garancija za kredit kapa i od primjene ovog zakona očekuje godišnji prihod od oko 20 miliona eura. Svaka SIM kartica, električno brojilo i kablovski priključak koji imate u kući od danas će vas koštati dodatnih eura koji će vam na naplatu stići u avgustu uz julski račun. To je predviđeno zakonom o taksama koji će se primjenjivati sve do 1. januara 2014. U Centru za zaštitu potrošača protive se namjeri vlade da novcem iz džepova građana puni državnu kasu. Vlasnici danas pomoći nema, jer kao što vidite, ćuti parlament koji je ovo izglasao, ćuti Ustavni sud kome je inicijativa proslijeđena, a Boga mi počet ćemo da ćutimo i mi kojima se ovo džepova bude zahvatalo. Zakon o taksama uspio je da ujedini i oba sindikata u stavu protiv krpljenja rupa u budžetu na teret svih građana. Njihove oči uprte su Ustavni sud, za koji se nadaju da će presuditi u javnom interesu. U suprotnom, građanima, kako kažu, preostaje jedino da plaćaju takse. Kada je ovakav zakon u pitanju, to znači još uvijek jedan namet više na građane, ali i na privredu Crne Gore na određeni način. I to je nešto sa čime se ne možemo složiti. Vidim, Ustavni sud prebacuje nadležnost na Skupštinu, pa Skupština treba da vrati Ustavnom sudu. To će ići u nedogled, a narod će, odnosno građani Crne Gore će izgleda morati da plaćaju te takse. Kolike su šanse da Ustavni sud na sjednici u ponedeljak razmatra ustavnost ovog zakona po inicijativi koju mu je Građanski front dostavio, teško je procijeniti. Jedno je ipak sigurno da Mans neće odustati dok se, kako kažu, ovaj sramni zakon ne obori. Pljačka građana se mora spriječiti i ona će se spriječiti. Vlada se na novo oporezivanje odlučila rebalansom budžeta koji je uslijedio nakon aktiviranja državnih garancija za kredit kapa. Do novca u budžetu moglo se doći i na drugi način, tvrde u Centru za zaštitu potrošača i Savezu sindikata. U centru predlažu otvaranje novog mobilnog internet operatera, dok su u sindikatu za bolju naplatu potraživanja od onih koji redovno ne izmiruju obaveze prema državi. Ne postoji nijedna prepreka, osim da vlada uputi zahtjev Narodnoj Republici Kini da joj se odobri jedan robni kredit reda veličine 25 do 30 miliona eura sa isporukom opreme i prije nove godine Crna Gora bi mogla imati trećeg operatora, da kažem, koji bi na crnogorskom mobilnom tržištu i internet tržištu mogao da zahvati nekih stotinak miliona eura. Budžet kako državni, tako i lokalnih uprava bili puni kada bi svi oni koji imaju bespravne vile, bespravne objekte koriste određenu društvenu imovinu na način ne plaćaju, evo kao što smo i danas razgovarali, električnu energiju. Kada bi izmirili te svoje obaveze, sve bi bolje i kvalitetnije bilo za sve. Telenor, MTEL i Crnogorski Telekom naplaćivaće taksu na aktivne prepaid i postpaid SIM kartice. Euro za prepaid korisnike biće naplaćen prilikom prvog odlaznog poziva. Taksa će postpaid korisnicima, kao i euro za električno brojilo i kablovski priključak, biti naplaćena kao posebna stavka uz redovni mjesečni račun. Porez na električno brojilo neće plaćati oni koji imaju samo jednu stambenu jedinicu i socijalni slučajevi. Vlada od primjene ovog zakona očekuje prihod od oko 20 miliona eura.